Izložba Alati i Kalafati predstavljena je u muzeju Rupe, našem etnografskom muzeju. Na izložbi je prezentirana brodogradilišna zbirka, to je zbirka brodogradilišnog alata iz fundusa Pomorskog muzeja Dubrovačkih muzeja. To je jedna od naših većih zbirka koja sadrži otprilike 450 predmeta, a na ovoj izložbi je prezentirano oko 220 predmeta, uglavnom iz 19. stoljeća. Brodogradilišni alat koji je prezentiran je korišten na lokalnim brodogradilištima, to je na brodogradilištima teritorija bivše Dubrovačke republike i uglavnom je izrađen od drva i metala. Ono što bi trebalo naglasiti je da je na izložbi osim brodogradilišne zbirke predstavljeno i više predmeta koji ne pripadaju toj zbirci, kao što su modeli, dokumenti, fotografije i nacrti, koji su svi povezani na neki način uz temu ove izložbe. Riječ kalafati inače ima dvostruko značenje. U širem smislu riječi kalafat je meštar brodograditelj, to jest onaj koji se bavi izgradnjom drvenog tradicijskog broda. U užem smislu riječi kalafati su meštri koji su kalafatavali brod. To znači da su oni umetali stupu ili kudelju u kimente, to jest u prostore između madira, to jest između oplate broda. Na taj način su oni štitili brod i sprječavali da voda uđe u njega. Nalazimo se u improviziranoj radionici koja je dio izložbe na kojoj se može vidjeti otprilike kako su izgledale naše stare radionice. Naravno, one su bile puno veće, kao što sam i sama imala prilike vidjeti prilikom posjeti gosparu Matu Duževiću, jednom od našeg najpoznatijih i najstarijih kalafata, koji ima 95 godina i živi u luci na Pelješcu. On je jako rano zapravo počeo raditi taj posao i možemo reći da je to bio obiteljski posao jer je učio uz svojeg oca, svojeg dunda i svog brata. I jedna od stvari koju je rekao je da je to težak posao i da se ne može raditi sam. Dakle, posao brodograditelja se radi više ljudi skupa i prvi zapravo barka koji je on uspio napraviti samostalno je bilo sa 27 godina. Na izložbi je prezentiran i model našeg brodomaketara Slobodana Miloševića koji prikazuje jednu radionicu, znači kako je ona izgledala. Inače, voljela bih napomenuti da u Dubrovačkoj republici, a naravno i kasnije, je bilo dosta brodogradilišta. Najstarije, najpoznatije, zapravo i ono koje je bilo najvažnije, je ono u Staroj gradskoj luci. Osim toga, bilo je u Stonu, u Brodcama kraj Stona, Slanome, na Lopudu, Šipanu i tako dalje. Situacija se donekle mijenja 1525. kada se otvara najveće i najvažnije državno brodogradilište, to jest ono u Gružu. Do tada brodovi su se mogli graditi bilo gdje, u svim novim brodogradilištima Dubrovačke republike, međutim nakon 1525. godine i otvaranja Gruškog brodogradilišta bila je potrebna posebna dozvola i trebalo je platiti određenu cifru da bi se dobila ta dozvola da se radi van Gruža. Znači, na taj način je vlada Dubrovačke republike nastojala poduprijeti brodogradnju u samom Dubrovniku, to jest u samom Gruškom brodogradilištu. Za izgradnju brodova bili su potrebni precizni ugovori, pogotovo kad je riječ bila o većim brodovima, tipa nava kao što je ovdje slučaj. Znači, imamo ugovor koji je sačuvan u arhivu između prota, to jest meštra brodograditelja, i između vlasnika broda. Vlasnik broda obično je bilo više osoba jer se brod dijelio na 24 karata.
Tako da nikad nije bilo sigurno staviti sav svoj novac u jedan brod, već se vrijednost njegova podijelila na taj način da bi kupili 5 karata u jednom brodu, 3 karta u drugom brodu i tako dalje. Znači, postojali su ugovori s jedne strane, kažem, između brodograditelja, s druge između vlasnika broda. Sve je bilo precizno dogovoreno. Znači, od veličine, dužine broda, vrste drva koja se koristila na različitim dijelovima broda, vrste konopa koji su se koristile, ukrasi koji su se postavljali na brodu, apsolutno je sve bilo dogovoreno i ti ugovori su bili precizni i dugi. Tako ovdje imamo primjer jednog takvog ugovora koji se čuva u Dubrovačkom arhivu o izgradnji Dubrovačke nave iz 1781. godine. Znači tu imamo slike samoga ugovora, dole imamo prijepis teksta ugovora, a tu imamo nacrt te nave koja je izgrađena, znači ugovor je sklopljen 1781. godine, a nava je bila gotova već sljedeće 1782. godine. Dubrovački kalafati, maranguni, drvodjelci bili su organizirani u bratovštinu Svetog Andrije. Osnovana je 1266. i okupljala je sve one koji su se bavili drvom, dakle koji su obrađivali drvo, što znači da nisu bili samo brodograditelji, već su bili i meštri koji su radili bačve, meštri koji su radili na kućama, na prozorima, znači na svemu od drva. Bratovština mijenja svoje ime u 15. stoljeću i otac se naziva Bratovština Svetog Josipa. Ono što znamo je da je početkom 16. stoljeća imala 82 bratima i bila je jedna od bogatijih bratovština, a to znamo po tome jer članovi nisu bili samo oni koji su se bavili drvom, već su bili i zlatari, mesari, slikari i tako dalje. Znači to pokazuje da je ta bratovština mogla štititi svoje članove bolje nego neke druge bratovštine. Ono što nam je ostalo sačuvano je matrikula koja se danas čuva u biskupiji i na njoj su dakle popisi samih bratima koji teku od 1388. godine. Znamo također da je bila bogato oslikana, međutim nažalost nijedan od tih svetaca nije bio ni Sveti Josip niti Sveti Andrija. U svakom slučaju bratovština drvodjelaca je čuvala tradicijsku brodogradnju jako dugo, čak sve do 20. stoljeća je postojala i nadamo se da će, kao što su oni tada, da će se i danas neke mlade snage okrenuti tradicijskoj drvenoj brodogradnji i nastaviti dugu povijest brodogradnje kod nas.